Nezavisni kandidat za predsjednika Miodrag Lekić u pratnji funkcionera Demokratskog fronta na čijem je čelu kazao je da je formalna faza prikupljanja potpisa obavljena u predviđenom roku bez troškova i pritisaka. Nismo pravili nikakav pritisak na nikoga, jer to bio izraz volje građana, ti koji su potpisali. Lekić je rekao da će učiniti sve da se vrati izgubljeno povjerenje građana i dostojanstvo i da će pokušati da zajedno sa građanima doprinese promjenama. Ja sam čuo od suparničkog kandidata da je on siguran u pobjedu. Ja bi mu poručio da malo sačeka, da vidimo. Moj stil nije arogancija, ostavit ću aroganciju drugima, ali sam uvjeren da ću se predstaviti na jedan ozbiljan način. Ja se kandidujem ne iz ličnih ambicija, nego iz opšteg interesa. Govoreći o jutrošnjem sastanku čelnika opozicije, NVO sektora i javnih ličnosti povodom afere Snimak, Lekić je kazao da predaja potpisa ne prejudicira ono što će se dešavati narednih dana. Ova činjenica da sam ja predao ove potpise i da ću za koji dan imati odgovor komisije ne prejudicira poteze i političke procese koji će se dešavati u narednom periodu. Moramo svi da nađemo odgovore. Razumije se, ako pitate mene u ime opozicije ili kao kandidata, u svakom slučaju vrlo jasne, oštre odgovore. Mi nemamo, nažalost, institucionalne mehanizme nad tužiocem, nad jednom partijom koja je u korupcionaškim aferama. Dakle, mi možemo da dignemo glas, mi možemo da pokrenemo stvari. Dakle, treba biti svjestan i limita koje ima opozicija u institucionalnom smislu, a naravno da predstoje odgovori koji, nadam se, biti jasni, adekvatni i pravovremeni. Lekić je rekao da vjeruje da su građani Crne Gore spremni za promjene. Upitan da li očekuje prljavu kampanju, Lekić je naglasio da će sa njegove strane biti fair.